Prihod od izdavanja poslovnog prostora kojim gazduje lokalna samouprava je prihod opštinskog budžeta. Na majskoj sednici Skupština opštine Stara Pazova je ovaj važan posao poverila opštinskoj stambenoj agenciji, a prve analize zatečenog stanja pokazuju da je bilo zakupaca koji nisu redovno plaćali zakup, ali nisu poštovali ni reprogram duga, kaže Miroslav Jovanović, direktor opštinske stambene agencije. 16 poslovnih prostora koji se izdaju, od toga dva su u reprogramu, refinansiranju, šest su važeći ugovori koji redovno izmiruju, četiri su istekli ugovori gdje treba obnoviti ili obnoviti, raspisati licitaciju, ili ako su redovno plaćali, to ćemo pregledom dokumentaciju vidjeti, može da se nastavi ugovor, znači novi ugovori, to je ukupno 12 i 4 ima što ne izmiruju svoje obaveze, a istekli su im ugovori, znači tu će isto ići licitacija. Poslovni prostori kojima gazduje opština uglavnom su u centru Stare i Nove Pazove i u Vojki. Našli smo nešto poslovnog prostora, a to ćemo sljedećom prilikom kad utvrdimo preko nadležnih službi, odnosno pravobranioca, jedno 10 lokala koji su koristile nekad društvena preduzeća, a u stvari su opštinski lokali. Tako da ćemo malo poboljšati, na kraju krajeva i popuniti budžet opštine više iz naplate. To se desilo isto i sa hotelom koji je preuzela opština u potpunosti, znači ti zakupci koji su tamo plaćaju opštini, od prošle godine plaćaju opštini te zakupe. Novom odlukom o uslovima pod kojima se izdaje poslovni prostor kojim gazduje opština, zakupnine su umanjene. Za prvu grupu, odnosno prvu A, to je glavna ulica Svetosavska, Čile i Metodija, Karađorđeva i Kralja Petra i u Novoj Pazovi Cara Dušana. I znači isto glavna ulica u Novoj Pazovi. To je prva, to je 5 eura početna cena po kvadratnom metru. Druga zona je ovo na trgu u Staroj Pazovi. Znači, Vojka, Novi Ivanovci, to je 4, i 3 eura je Belegiš, Krnješevci, Stari Banovci i Golubinci, mislim. Do sada je opština od ovih zakupnina ostvarivala godišnji prihod od oko 10 miliona dinara, što je po ceni Jovanovića malo. Predložit će da se i za prostor koji je izdavan bez naknade odredi makar minimalna zakupnina, a sve sa ciljem da se prihodi udvostruče.